Večeras na TV Pinku očekuje nas uzbudljiv program koji će definitivno držati gledaoce prikovane za male ekrane. Uoči emisije pitanje novinara koje će se razotkrivati odnose i nedoumice u Beloj kući. Publika će imati priliku da prati vanredno ubacivanje gdje će se učesnici suočiti sa neočekivanim izazovom. Voditeljka Ana Radulović zajedno sa Darkom Tanasijevićem izvršit će temeljno ispitivanje novih takmičara bacajući svetlo na njihove živote pre nego što zakorače na velelepno imanje u Šimanovcima. Ova emisija obećava da će otkriti zanimljive detalje o novim učesnicima, pružajući publici uvid u ono što ih čeka u narednim danima. Nakon vanrednog ubacivanja slijedi glavni događaj večer emisije Pitanja novinara. Ova emisija stvara veliku napetost među takmičarima u Beloj kući, jer se suočavanje sa pitanjima koje dolaze direktno od novinara očekuje da će se sedma sila postaviti pitanja koje će razotkriti sve odnose i nedoumice među učesnicima, što će definitivno izazvati uzbuđenje kod gledalaca. Očekuje se da će dolazak novih ukućana uneti svežinu i promijeniti dinamiku unutar Elite 8, te da će gledaoci imati prilike da uživaju u novim izazovima i intrige koje će ovi ukućani sigurno doneti. Podsjetimo, tokom prethodnog vanrednog ubacivanja u Belu kuću su se uselili Ivanija Bajić i Đorđe Adžić, koji se još uvijek privikavaju na uslove i sam realitiju.